Većnici su na jučerašnjoj sednici usvojili nacrt rešenja o razrešenju i imenovanju predsjednika i članova Upravnog i nadzornog odbora Ustanove za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju u Zaječaru, kao i nacrt rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora Predškolske ustanove Đulići u Zaječaru. Na sednici su usvojeni i nacrti rešenja o razrešenju i imenovanju predsjednika i članova Upravnog i nadzornog odbora Ustanove Apoteka Zaječar, Narodnog muzeja, Istorijskog arhiva Timočka krajina, Matične biblioteke Svetozar Marković i Ustanove Centra za kulturu i turizam Cekit u Zaječaru. Usvojeni su nacrti rešenja o razrešenju i imenovanju Upravnog i nadzornog odbora Fondacije Zoran Radmilović i zadužbine Nikola Pašić u Zaječaru. Većinom glasova usvojen je predlog zaključka o davanju ovlašćenja gradonačelniku grada Zaječara za raskid ugovora o saradnji u okviru programa podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana. Marina Milić je obrazlažući ovu tačku dnevnog reda istakla. To je organizacija HELP sa kojom je bio zaključen ugovor o saradnji u oblasti poljoprivrede. Inače, to je po nama jedan jako bitan projekat i dobro je što Zaječar realizuje ovakve programe i projekte. Međutim, ovdje je došlo do nemogućnosti da se prethodni ugovor koji je sklopljen sa organizacijom HELP ne isplati u zakonskom roku i to je za grad velika suma koju mi ne možemo odjednom da isplatimo, kako je ugovorom bilo predviđeno. Predstavnici ove nevladine organizacije su bili kod nas na sastanku i ja sam ih lično primila. Dali su saglasnost da nam ostave rok za izmirenje tog duga koji je bio u 2016. godini. Naravno, razgovarali smo i o daljoj saradnji. Saradnja koja je bila zaključena po ugovoru za 2017. godinu nije ni počela da se realizuje. Sada je već prošlo više od pola godine, tako da za ovo vreme, koliko nam je ostalo do kraja godine, je nerentabilno, neefikasno i neekonomično za grad da se bilo šta realizuje. Mi smo načelno dogovorili da ovaj ugovor za 2017. godinu raskinemo, a da se saradnja nastavi u narednoj godini zaključenjem novog ugovora za 2018. godinu. Sa dnevnog reda je povučeni predlog zaključka o davanju saglasnosti gradonačelniku grada Zaječara za potpisivanje sporazuma sa javno-komunalnim preduzećem Belosavac Žagubica. U okolini Bora izbio je požar u čijem gašenju su učestvovala dva helikoptera. Iako su neki mediji preneli da je ugroženo skladište eksploziva kod sela Oštrelj, to nije slučaj. Naime, reč je o skladištu komponenti od kojih se pravi eksploziv koji se koristi u RTB-u. Međutim, ono ni u jednom trenutku nije bilo ugroženo. Sve komponente koje se nalaze u skladištu postaju eksploziv tek kada se na poseban način pomešaju u samom kopu i ubace u bušotinu. Same po sebi nisu eksplozivne. I načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić je izjavio da nema opasnosti po skladište. Od jutra su ljudi na terenu, mašina RTB-a je okopala, napravila zaštitni prsten i nema nikakvih opasnosti, rekao je Marić. Istakao je da su na celom lokalitetu, sve dok nije pao mrak, požar gasili ruski i helikopter MUP-a, a da se gašenje nastavlja ujutru. Ljudi se na terenu dežuraju, na terenu će biti stalno, rekao je on. Dinar će u ponedeljak 14. augusta ojačati 0,1% prema evru u odnosu na danas i zvanični srednji devizni kurs bit će 119,66 dinara za 1 euro, što će biti najveća vrednost domaće valute u ovoj godini, objavila je Narodna banka Srbije. Ronilačka jedinica žandarmerije je od početka jula čak 20 puta intervenisala u izvlačenju topljenika, izjavio je komandant te jedinice Aleksandar Kikoš i apelovao na građane da budu oprezni i svesni opasnosti kada se nalaze na rekama. On je istakao da je važno da građani budu svesni opasnosti na neuređenim kupalištima, ali i da vode više računa pre ulaska u vodu. U 13. letnjoj kampanji koju sprovodi Institut za transfuziju krvi Srbije do sada je prikupljeno oko 4000 jedinica krvi, a akcija će trajati do prve nedelje septembra. U letnju kampanju je uključeno 59 gradova i opština sa 88 akcija. Kampanja se organizuje da bi se prevazišao letnji period kada je otežano prikupljanje krvi zbog vrućine i godišnjih odmora. U Zaječaru je juče prikupljeno 79 jedinica dragocene tečnosti, što je prema rečima volontera Crvenog krsta iznad svih očekivanja. U Srbiji se danas očekuje naoblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom koji će od sredine dana zahvatiti severne i zapadne, a do kraja dana i ostale krajeve zemlje, saopštio je Hidrometeorološki zavod Srbije. U Zaječaru prepodne sunčano i toplo vreme, popodne krajem dana naoblačenje sa jakom kišom i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura 34 stepena.